Miroslav Lozanski bio je pisac, novinar i vojno-politički komentator, a rođen je u Karlovcu 18. septembra 1950. godine. Od 2016. do 2019. godine bio je narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije na funkciju ambasadora Republike Srbije u Ruskoj Federaciji, imenovan je sredinom 2019. godine. U rodnom Karlovcu je završio osnovnu školu, u Trebinju srednju, a u Zagrebu pravni fakultet. Kao novinar je pisao za tamošnje listove Polet, Vjesnik, Danas i Start. U februaru 1991. godine je prešao u Beograd i počeo da piše za dnevni list Politika. Osim toga, pisao je za listove Politika Ekspres, NIN, Večernje novosti, Diamond Weekly. Napisao je 7 knjiga i autor je desetak televizijskih serijala. Izveštavao iz ratova u Afganistanu, Beirutu, Čečeni, Zairu, Libanu, iz iračko-iranskog sukoba tokom operacije Pustinjska oluja za vreme rata u Bosni i Hercegovini, Sloveniji, Kosovu i Metohiji, Libiji i tako dalje.